Slobodna bacanja za Nikolu Ivanovića. Počelo je slavlje u Morači, oba slobodna bacanja je pogodio Nikola Ivanović. Dobrić pogađa trojku i postavlja konačan rezultat ove finalne utakmice. Budućnost 77, Crvena zvezda 73. Igrač utakmice je Nikola Ivanović. Njegovi poeni, direktno njegovi poeni su riješili ovu četvrtu utakmicu finalne serije. Ukradena lopta nakon lošeg dodavanja Ročestija i onda njegovi poeni sa polu distance preko Alena Omića. Prije toga je Barović pogodio 2 slobodna bacanja. Zvezda imala svoju šansu nakon trojke Dobrića za vodstvo 70-68, ali 2 greške iskusnih igrača Crvene zvezde u završnici su ih koštali pobjede u ovom meču. Taylor Ročesti, loše dodavanje za Jamesa Peldina i onda Branko Lazić koji se zavukao iza tablu i pokušao šutem da reši taj prodor. Ivanović je to iskoristio i jednom ukradenom loptom i nakon toga poenima u napadu narednom Budućnosti uspeo da donese Budućnosti šampionsku titulu, šampionski prsten ABA lige. Podgorica slavi, Budućnost je prvak ABA lige, prvi put u istoriji ovog takmičenja. Suze na licu Nikole Ivanovića koji ne može da obuzda emocije, pošto je rešio ovu četvrtu, ispostavit će se odlučujuću utakmicu finala. Naš kolega Ognjen Drašković je